Dobroveče, poštovani gledaoci. Ja sam Darko Božić, vi pratite najnoviji izdanje vesti Knjaževac Infa. Javno preduzeće Direkcija za razvoj, urbanizam i izgradnju objavilo je poziv za podnošenje ponuda u postupku javne nabavke male vrednosti. Predmet javne nabavke su radovi, popravka drvenog mosta kod Doma kulture. Pravo učešće u postupku imaju svi ponuđači koji ispunjavaju uslove predviđene članom 75 Zakona o javnim nabavkama i konkursnom dokumentacijom. Kriterijum za dodelu ugovora u ovom postupku javne nabavke je najniža ponuđena cena. Svi zainteresovani ponuđači mogu besplatno preuzeti konkursnu dokumentaciju na portalu Uprave za javne nabavke i na zvaničnom web sajtu naručioca www.razvoj.rs. Uvid u konkursnu dokumentaciju kao i preuzimanje može se izvršiti i u prostorijama naručioca na Keju Dimitrija Tucovića 30 u Knjaževcu svakog radnog dana od 7 do 15 časova. Rok za podnošenje ponuda je do 21.2.2014. godine do 12 časova. Javno otvaranje ponuda je 21. februara 2014. u prostorijama direkcije u 12 časova i 30 minuta. Naručilac će odluku o dodeli ugovora doneti u roku od 10 dana od dana otvaranja ponuda. Detaljne informacije mogu se dobiti na telefon 731 015. Direkcija za razvoj, urbanizam i izgradnju raspisala je javni poziv za podnošenje ponuda za radove na popločavanju trotoara u ulici Knjaza Miloša. Konkursna dokumentacija se može preuzeti na portalu Uprave za javne nabavke ili na zvaničnom sajtu direkcije, gde će biti održano i otvaranje ponuda 14. marta u 12 časova i 30 minuta. Bliže informacije mogu se dobiti također na telefon 731 015. A opština Knjaževac raspisala je javni konkurs za finansiranje projekata udruženja u 2014. godini. Ukupan iznos sredstava izdvojenih u budžetu za ovo namenjene je 10 miliona dinara. Prioritet će imati oni projekti koji se naslanjaju na strategiju održivog razvoja opštine, odnosno na uspostavljanje i jačanje malih i srednjih preduzeća, stvaranje uslova za razvoj novih vidova turističke ponude, socijalnu inkluziju ranjivih grupa, zaštitu kulturno-istorijskog nasljeđa, širenje kapaciteta vaspitno-obrazovnih institucija te organizovanje volonterskog servisa. Opština neće finansirati inicijative koje donose profit udruženjima, političke organizacije, organizacije čiji je osnivač opština, vladine organizacije, aktivnosti koje se odnose na zagovaranje određene religije. Projekti se mogu podneti najkasnije do 28. februara do 15 časova. Od svake prodate ulaznice za sutrašnji koncert Dragana Jovanovića, Dom kulture će izdvojiti po 100 dinara za pomoć devojčici Uni Savić, odlučeno na hitnoj telefonskoj sednici upravnog odbora ove ustanove. Una boluje od najtežeg oblika leukemije i trenutno je u Frankfurtu gde čeka operaciju koštane srži. U humanitarnu akciju prikupljanja sredstava za njeno lečenje uključili su se mnogi humani ljudi, među kojima i učenici Knjaževačke gimnazije i tehničke škole. Sinoć u Domu kulture održana promocija romana Ožiljci Bobice Milivojević. Roman je nastavak priče o sudbinama ljudi tokom Drugog svetskog rata, priču koju je autorka započela romanom Rane. Promociju je organizovao književni klub Branko Miljković, a u programu su učestvovali učenici Knjaževačke gimnazije koji su čitali odlomke iz romana i recenzent Nebojša Đorđević. Za muzički deo bio je zadužen duo Tren. Prvi roman Bobice Milivojević pod imenom Rane izašao je pre 4 meseca. Još na promociji svog prvenca ova knjaževačka spisateljica obećala je nastavak. Posle 4 meseca imamo prilike da se u romanu Ožiljci upoznamo sa novim likovima, ali i da ispratimo do kraja sudbinu junaka iz prvog dela. Ja sam tu u stvari nastavila priču započetu u prethodnom romanu. Tu se prate sudbine junaka koje smo već upoznali u prvom delu, u ranama. Ali naravno, pojavljuju se i novi junaci, članovi njihove familije, rođaci, prijatelji i tako dalje. Priča je veoma zanimljiva i dirljiva i zasnovana je uglavnom na nekim pričama istinitim koje sam ja slušala od svojih predaka. Kao i roman Rane i Ožiljci se bave periodom sredine 20. veka, ratnim strahotama i političkim previrenjima koji su obeležili živote ljudi, od društvenih do porodičnih odnosa. Bobica Milivojević kaže da se posebno potrudila da verno opiše čitaocima te događaje za koje je ona saznala od svojih predaka. Ja, hvala Bogu, imam tu neku pripovedačku moć, odnosno sposobnost, i naravno, pišući roman, mnogo toga kaže.
Roman Rane je izazvao veliko interesovanje i odlično je prihvaćen od strane čitalaca. Ništa manje Bobica Milivojević ne očekuje ni od ožiljaka. Program obeležavanja Nacionalnog dana knjige Narodna biblioteka Njegoš počinje u sredu 19. februara velikom izložbom Vuk Karadžić i reforma srpskog jezika. Ova edukativna izložba dolazi iz Muzeja jezika i pisma u Tršiću, koji po mnogo čemu predstavlja jedinstvenu instituciju te vrste ne samo u Srbiji, nego i van granica naše zemlje. Na otvaranju će biti reči o 200. godišnjici od objavljivanja Vukovih knjiga Pismenice i Pjesarnice. Govorit će Ana Čubrurović i Miroslav Terzić. Otvaranje je zakazano za 12:30 u Velikoj galeriji Doma kulture. Fudbaleri Timočina nastavljaju pripreme za prolećni deo prvenstva Srpske lige. Za sutra je zakazana nova, treća po redu prijateljska utakmica u pripremnom periodu. Rival Timočininu biće prvoligaš Timok iz Zaječara. Utakmica na pomoćnom terenu gradskog stadiona u Knjaževcu igra se od 14:00. Na kraju vesti je prognoza vremena za poslednji radni dan u nedelji. Sutra u Knjaževcu pretežno vedro, u toku pre podneva postepeno na oblačenje. Popodne i uveče moguća pojava kratkotrajne kiše. Jutarnja temperatura 1, maksimalna dnevna 11 stepeni. Poštovani gledalci, ovo je bilo sve u vestima Knjaževac Infa. Hvala na pažnji, ostanite uz naš program i budite u toku.